Sjednica kolegijuma Narodne skupštine Republike Srpske zakazana je za sutra tačno u podne, objavio je šef poslaničkog kluba Liste za pravdu i red Nebojša Vukanović. Na toj sjednici utvrdit će se prijedlog dnevnog reda za narednu redovnu sjednicu Narodne skupštine. Kako navodi Vukanović iz kabineta predsjednika Skupštine Nenada Stevandića, danas je šefovima klubova poslanika iznenada upućen poziv za održavanje kolegijuma. Podsjećamo da je prije nekoliko dana opozicija tražila sjednicu Skupštine zbog kršenja skupštinskih zaključaka, što je Stevandić ignorisao.